Reis ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović boravi u višednevnoj posjeti Kraljevini Saudijskoj Arabiji. Tokom proteklog vikenda sastao se sa ministrom islamskih poslova Kraljevine Saudijske Arabije, doktorom Abdulatifom el-Šejhom i njegovim pomoćnicima. Na sastanku je razgovarano o saradnji islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i Ministarstva islamskih poslova, a na temelju ranije potpisanog protokola. Reis ulema je ovom prilikom zahvalio nadležnim u Kraljevini Saudijskoj Arabiji na trudu koji ulažu u organizaciju hadža, a naročito na dobrodošlici i pažnji koju uživaju hodočasnici iz islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Izražena je obostrana želja za daljim unaprijeđenjem saradnje na polju obrazovanja, kulture, dijaloga i promocije islamske umjerenosti. Reis ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović ovom prilikom sastao se i sa generalnim sekretarom Svjetske asocijacije muslimanske omladine Salihom el-Vihejbijem i njegovim saradnicima. Na sastanku je razgovarano o temama od zajedničkog interesa te su razmijenjena iskustva na polju jačanja kapaciteta mladih i volonterizma. Podsjećamo, Reis ulema boravi u višednevnoj posjeti Kraljevini Saudijskoj Arabiji.